الله، نحمده تبارك وتعالى ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. قال الله عز وجل في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، poštovani džemaate, najveća zahvala pripada našem plemenitom gospodaru nebesa i zemlje, gospodaru koji je stvorio ljude i džine, vidljivi i nevidljivi svijet, koji je gospodar svega, kome pripada vlast, kome pripada snaga, kome pripada znanje, naš gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. A neka je salavat i selam na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, najboljeg vjernika svih vremena, najboljeg resula svih vremena, najboljeg vjeroučitelja, najboljeg državnika i samo najboljeg koga je Allah subhanahu wa ta'ala poslao. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Poslao ga je kao milost svim svjetovima, i ljudima, i džinima, i hajvanima, i biljkama, i vidljivom i nevidljivom, vidljivim i nevidljivim stvorenjima. Poslao ga Allah subhanahu wa ta'ala iz velike mudrosti. Draga moja braćo, jedan od uvjeta da bi naše la ilaha illallah bilo primljeno kod Allaha dželešanu, i da ne bi bili obmanjeni da smo ko pol vjerovali, a u stvari mi bili obmanjeni, daleko od vjere bili, ima jedan jako bitan uvjet za to la ilaha illallah. Uvjeta je sedam i mi nećemo sada ponavljati, mnoge smo spominjali u prethodnim hudbama i našim predavanjima. Danas ćemo se fokusirati samo na jedan šart od la ilaha illallah, a naša tema neće biti govor o la ilaha illallah, nego želja nam je da povežemo nešto što je aktuelno i što sada treba kazati, da dobro razumijemo kako ne bi živjeli u obmani i ne bi bili obmanjeni od onih koji se kriju iza la ilaha illallah i ko bajagi kažu i Muhammedu Rasulullah. Jedan od ti, draga moja braćo, uvjeta i šartova jeste sidk. Jeste da čovjek bude iskren u svom govoru. Da ono što osjeća i ono što zagovara
I ono u što je ubijeđen, da to javno govori. Da nimalo to ne krije, da nema nikakvu drugu pozadinu. Znači da bude iskren prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da bude iskren prema njegovom Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, da bude iskren prema ovoj vjeri i da bude iskren prema vjernicima, na kraju krajeva da bude iskren prema nevjernicima, da njega predvodi iskrenost. Evo malo prije čuli smo riječi Allaha subhanahu wa ta'ala koji kaže: ja ejuha alladina amanu taqullaha, o vjernici, bojte se Allaha dželešanuhu, vakulu kaulan sadida, i samo iskreno govorite. Yuslih lekum a'malakum, Allah će vam vaša djela popraviti. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, i grijehe vam oprostiti. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, a ko bude pokoran Allahu i njegovom Rasulu Muhammedu sallallahu alaihi ve selleme, taj je triumfovao. Taj je triumfovao kakvim triumfom? فَوْزًا عَظِيمًا, najvećim triumfom svih vremena. Dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ, o vjernici, bojte se Allaha dželešanuhu, vakunu ma sadiqin, budite sa onima iskrenima. Povod, braćo, objave ovoga ajeta u suri Teube su trojica ashaba koji nisu ošli na Tebuk. Nije ošlo ni 300 ili 400 ili 700 munafika, kako navode rivajeti, ali ovi munafici su lagali, petljali i tražili lažna opravdanja da bi se ulizgivali Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, da bi sakrili svoje nevjerovanje, u stvari svoj nifak. Ova trojica ljudi su bila iskrena. Oni su i u tom svom slabom obhođenju, to jeste u svom grijehu, priznali i rekli: o Allahu poslaniće, šagalat na dunja, dunja nas je okupirao pa nismo ošli na Tebuk. Pa je Allah dao njima iskušenje i nakon 50 dana Allah naredio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme da bude sa ovom trojicom, a da ne bude sa ovih 700 ili 300 ili manje ili više od toga. Znači oni su i onda kada je istina gorka, kazali istinu. Puno je ajeta u Kur'anu i puno je govora u sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme koji nam naređuju da moramo biti iskreni u svom govoru i da moramo biti iskreni u svojim djelima. Nije muslimanu poznata laž. Musliman ne smije da laže, kako kaže poslanik alejhi selam. Može da učini neke druge grijehe, ali musliman ne može da laže. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kada opisiva osobine robova milostivo kaže: "Alladina la yashhaduna zur." I oni koji ne svjedoče lažno. Znači vjernici su oni koji kada se pozovu da nešto posvjedoče, samo istinu govore. Draga moja braćo, danas nema iskrenosti illa narrahim Allahu qalilun minhum. Danas je malo ljudi koji ne lažu na kvadrat. Malo je ljudi koji su spremni da kažu istinu, pa makar ona gorka bila. A istina se mora kazati i za istinu se mora žrtvovati i po istini se mora živjeti. Nema dženneta bez istine. Prvi ajet ili prvi znak da je čovjek uplovio u jedan opasan džemat. Džemat koga Allah proklinje, i taj džemat i to pojedinca je džemat munafika. A prva osobina munafika je da hadete kedem. Čim progovori, odmah slaže. A vjernik kada god progovori, govori riječ istine. Zašto ne daju na zapadu ezan? Zašto se bore protiv islama? Zašto nadjevaju sada muslimanima druga imena? Vehabija, terorista, ovaj, onaj. I želje da tu istinu sakriju. I želje da tu istinu sakriju. Ko im pomaže, draga moja braćo? Najveći neprijatelj islama, znate li ko je? Sigurno su židovi i kršćani. Ali ima tu jedan neprijatelj koji je neprijetan. Koji se oblikovao imanom, vanštinom. Ali unutra prikriva kufr i nevjerovanje. Zato je riječ nifak
munafik ili licemjerstvo došlo od riječi nefak. A znate li šta je nefak u arapskom jeziku? To je tunel. Znači tunel koji je negdje, ima svoju dubinu i u toj svojoj dubini nešto krije. Taj tunel je tako prazan, u njemu nema, nije popunjen. E takvo je stanje munafika. Kennehum hušubum musennede, jahsebune kulla sajhatin alejhim, humul adu, fahzerhum, katelehumullahu enna ju'fekun. Kaže Allah Đelešanu opisujući munafike, kaže uzvišeni, oni su kao šuplje drvo. Krcuješ u njega, čuješ da je unutra šupljina. Jahsebune kulla sajhatin alejhim, svaki govor, o čemu se ovdje radi, o kojem govoru? Svaki govor o istini, oni se boje, ovo je sada će se razotkriti. Jahsebune kulla sajhatin alejhim, i kada se nešto govori, uvijek kažu ovo je na naš račun. Dok vjerni, draga moja braćo, kada se edebuje, kada se galami na njega, kada mu se ukazuju greške, on kaže, alhamdulillah, da mi je neko primijetio na meni griješenje i greške, pa želi da me popravi, to je prava stvar. I zadovoljan je da ga neko terbijeti i da ga savjetuje, da ga kritikuje. Pa kaže Allah, dalje humul adu, oni su Allahovi neprijatelji. Pa zarhum, dobro im se pričuvaj. Qatalahum Allahu, Allah i ubio, anna yufakun. Kuda se odmeću? Kuda se odmeću od ove istine, od ove iskrenosti, od ove ljepote Islama? Draga moja braćo, danas ima jedna država, danas ima jedan džemat, danas ima jedna skupina koja broji preko 100 miliona ljudi, koja se obojila ovom bojom. I koja, kada analiziramo historiju Islama, nikada nije stala sa muslimanima. Naprotiv, uvijek je tražila povoljno vrijeme i priliku da zabiju muslimanima nož u leđa. Možda ste malo puta slušali ili čitali, ali znajte, odgovorno vam tvrdim da je najveći razlog zbog čega danas Beč nije muslimanski grad, jeste upravo ovaj džemat i ova skupina i ova svatanja ljudi. Pa da krenemo redom. Draga moja braćo, ovaj džemat, znate koji je njihov mutavelija? Znate li koji je osnovao? Židov. Još u davnoj Medini, još za vrijeme života Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ali nisu mogli za života poslanika alejhi salatu vesselam toliko biti javni. Pokušavali su na razne načine. I evo, spominjali su da su odračali od Medine do Uhuda. Ima samo otprilike od poslanikove džamije do Uhuda otprilike 7 km. Na toj razdaljini su uspjeli da ubijede na stotine ljudi da ne idu u tu bitku. I da im ubace razne predrasude. I tako su spletkarili, ali sve što bi kazali danas prekriveno, tajno, u rukavicama. Ali nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, počeli su da djeluju. I da djeluju sve jasnije i javnije. Pa znate li ko je nagovorio one ljude da ne daju zekat Ebu Bekru, pa je Ebu Bekr poveo vojsku protiv njih? Znate li ko je pripremio ubistvo Omeru radijallahu ta'ala anhu? Znate li ko je ubio Ali Osmana radijallahu ta'ala anhu dok je učio Kur'an? Znate li ko je Aliju proglasio Bogom? Znate li ko je optužio Džibrila da je pogriješio? Znate li kako se zove onaj koji kaže da ovaj naš Kur'an nije potpun, da je to samo jedna trećina Kur'ana? Znate li kako se zovu oni koji smatraju da su svi ashabi osim 5 ili 6 ashaba učinili kufru Allaha Đelešanu i da su postali nevjernici? Znate li kako se zovu oni koji kažu
da je Ebu Hanifa najveći zindik, otpadnik od vjere, koji kažu da je naša majka Ajša kurva, koji smatraju nas otpadnicima od islama i ne vide svetijeg prolijevanja krvi osim da proliju krv ehli sunneta. Šta se danas dešava u Siriji? Ko to ubija muslimane tamo? Ko to znači kolje muslimane u Siriji? Jeste, zvanično je to nekakav režim. Ali u ime čega? Zbog čega? Šta je motiv svega toga? Zašto vam, braćo, govorim ovo? Zato u narednih 10 godina, Allah najbolje zna, mnoge će se stvari dešavati. Mi ćemo se vratiti ponovo na temu i na naše krajeve. Danas je gurnuto u prvi plan nekakve vehabije. Pa kada gledamo mezheb oni koji, za koje se kažu da su vehabija, nema vehabija. I mezheb Ebu Hanife, to je znači u nijansama razlika. I od toga se pravi bauk. A šta mislite one s kojima naši učenjaci na ovim prostorima i naša islamska zajednica gaji dobre odnose i šalje često naše imame u Teheran da obiđu tamo i tavafe oko kaburova i oko neprijatelja islama, koje treba odgovorno nazvati velikim šeitanima. I oni su zaista veliki šeitan. Ima šeitan šta odi da nauči. Kako se s takvima može naći saradnja koji smatraju da je Ebu Hanifa otpadnik i da su svi imami ehli sunneta otpadnici i da je ova knjiga koja je iskrivljena, a kod nije prava i mnogo toga. A mi ovdje imamo, znači, čitavu literaturu koja govori o njima i možemo sve, znači, dokazati sa dokazima iz njihovih knjiga šta oni govore. A knjiga nosi i naslov, to je samo jedna od knjiga gdje se navode, znači, njihovi učenjaci i njihove knjige šta govore o nama i kakav su stav oni zauzeli o nama. Knjiga nosi naslov Hatala Tahda. Samo kaže da ne budeš obmanjen, da ne budeš prevaren, da ne bi imao nekome visoko mišljenje, a onda se nakon toga vraćao debelo kajao. Ja da sam studirao u Šamu, Siriji, vidim, otvara se u centru Damaska jedno veliko ministarstvo, jedna od najboljih zgrada koja je, znači, izgrađena iz temelja. Znate li šta piše na ovoj zgradi? Na ovoj zgradi piše, znači, na arapskom jeziku i na engleskom jeziku i, ako se ne varam, na perzijskom jeziku. Ministarstvo za hadž. Otkud u Siriji sada hadž? Zar nije hadž u Saudijskoj Arabiji? Zar nemaju muslimani jednu kiblu? Otkud sada u pol Damaska ogromna zgrada na kojoj piše Vizaratul Hadž, ministarstvo hadža? I vidim ja, pošto sam stanovao u jednom dijelu Damaska gdje imaju ti kaburistani turbeta, navodno od šehida Kerbele, kako su oni došli, donijeli svoje glave, neko im otkino osput i donijeli tu pali. I vidim svaki dan na desetine autobusa koji dolaze iz Iraka, iz Irana, rafidije šije koje dolaze tu i plaću kod tih kaburova i prave mevlude i razne ceremonije. Onako sam sebi postavio pitanje, šta ovi ljudi hoće ovdje? Što se toliko troše da dolaze ovdje? Sad mi je tek jasno, draga moja braćo. Evo i mi koji čitamo neku literaturu i slušamo učenjake, često budemo, kao što kaže pisac, hatta la tahda, da ne budeš obmanjen. E vidiš da smo mi često muslimani obmanjeni. Često mi čitamo knjige i slušamo ulemu, ali živimo u jednoj dolini, a događaji se kroje potpuno u drugoj dolini. I nakon nepunih 5-6 godina, sada mi je potpuno jasno. Tad sam slušao razne priče, kako dolaze, draga moja braćo,
U Iranu nije zekija 2,5%. U Iranu je zekija 20%. Znači 20% bogataši daju državnoj blagajni. I ta blagajna ne radi kao kod nas. Vakufska banka da to koti te pare i stavlja i na posebnu zateznu kamatu. Ne, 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 to se daje lično u Bejtul Mal i to je na raspolaganje njihovim misionarima da mogu slobodno da svoju ideju šire. I normalno naši su sirijski narod koji je gladan, koji 50 godina živi u vanrednom stanju, koga tlači i kogod naiđe i samo se jednog hajma oslobodi dođe drugi. Narod je gladan, a čovjek kad je gladan onda je blizu svakve zablude, onda ga lako možeš kupiti. Zašto danas Jordan miruje? Zašto danas Libanon miruje? Zašto danas, znači, nema napada na židove? Zato što je taj narod u čitavom tom pojasu gladan. Gladan narod ne može maknuti, ani sit narod ne može maknuti, pa ćeš vidjeti arabski poluotok, samo jedu i oboljavaju šećerni bolesti. I onda šećeraš nikuda nije prispio. Nema izolina na prvoj liniji. Pa su nevjernici odradili da oni koji su u komšiluku židova budu preokupirani kako preživjeti. A ovi tamo što leže na izvorima nafte, kako šećer i druge strasti liječiti. Draga moja braćo, ovaj džemat koji danas ima državu, koja se zove Islamska država Iran, u Iranu živi oko 70 miliona, nisu sve šije, ima oko 20 miliona sunnija, naše braće koja vjeruju Allah kao i mi. Možda mi njima imamo šta prigovoriti ili oni nama, ali to je sve sitno. Mi njih smatramo vjernicima, oni nas smatraju vjernicima. Ali Iran i islamska vlast u Iranu nas smatra milijardu i kusur muslimana ostalima, otpadnicima od vjere. I smatraju da je se vapnije nas ubijati nego židove i kršćane. I evo, zar vam nije dokaz? Nije bilo problem Ameriki otići na kraj zaboravljenog Afganistana, ganjati jednu šaku ljudi koja nema papuče na broj. A svaki dan Amerika i židovi napadaju Iran, jel tako? Kad god upališ vijesti, samo čekaš kad će Amerikanci više sa tim svojim flotama i raketama napast na Iran. Ali ne znam da ćeš taj film gledat. Neće oni svoje najveće saveznike. Ali šta se tu dešava? Dešava se upravo ovo što je akcenat našeg govora. A to je, znači, taj narod, ili ta klika, ili to svatanje, oni su pravi munafici. Imaju mnogo načela svog vjerovanja. A jedno od najopasnijih načela je tukija, prikrivanje. Znači, on kad je sa tebom, on će pričat kako tebi paše. Ili teško ga je onda upat za jezik. Međutim, laže ti petlja. I to je temelj njihovog vjerovanja. Oni kažu, mella tukije lehu, fala dine lehu. Ko nema tukije, ko ne zna lagati i petljati, kaže, nema vjere. A šta smo mi na početku rekli? Da je obratno kod nas. Ko laže i petlja i nije iskren u svom govoru i svojim djelima, pitanje ima li koristi od la ilaha illallah. Jer je prva osobina munafika kada govori laže. Zato, draga moja braćo, zašto vam ovo govorim? Mi ćemo za Allahu pomoć u našim naučnim predavanjima obrađivati detaljno, tezu po tezu, kada kažu da je Kur'an izmišljen, zašto to kažu? Kada kažu da je Alija radi Allah onu trebao biti poslanik, a ne Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, šta su im dokazi? Pa ćete vidjeti. I samo vam nabrajam, to djeci bi bilo smiješno. Oni smatraju da su njihovi imami, znači ona klika koja danas vodi Iran, to je samo jedna od sekti šija. I oni su danas najopasniji. Zašto? Zato što imaju državu, a ima i gori sekti od njih koji smatraju da je Alija Bog. A ovi smatraju
da je svaki njihov imam, prvi je Alija, a zadnji je Muhammed Askeri, koji je kao dječak u četvrtoj godini izgubio se negdje i nema ga. I oni čekaju da on dođe. I svi ibadeti koje obavljaju u toj formi lijepo je. Ne idu na hađ radi obaveze hađa, niti poste radi obaveze zekijata, niti daju zekijat radi obaveze zekijata, nego mora doći imam, on je na stepenu iznad poslanika. I on kako kaže da klanjamo, klanjamo, da ne klanjamo, ne klanjamo. On direktno razgovara sa Allahom Dželešanu. Tako je njihovo shvatanje. Draga moja braćo, zašto vam ovo govorim? Zato što su Židovi, Allahovi neprijatelji, nisu našli drugu kartu, jer toliko su providni. Pa u samoj Fatihi šta mi kažemo? Ghayril maghdubi alejhim. Allah se na njih rasrdio i prokleo ih. Wala dhalin. Nema sure u Kur'anu da ne govori direktno ili indirektno o Židovima. O Benu Israilu kako su poslanike jedne u lažu gonila, druge ubijali. Pa im treba neko, ono što često čujemo parolu, zavadi pa vladaj. Treba im neko ko će ubijati muslimane, a govoriti la ilaha illallah. Ko će ubijati muslimane, a govoriti da je on zagovornik islama i šerijata. I našli su takve skupine i takve klike i takva ubjeđenja. Jer dovoljno je kazati, ako čovjek posumnja da je Allah nesposoban da usmjeri Džibrila prema onome koga Allah hoće, šta ovdje hoće kazati? Da je Allah nesposoban. Židovi kažu jedullahi maglule, Allahova ruka je stisnuta. Dalje kažu inna Allahe fakiru wa nahnu agnija. Ružno govore o Allahu. Allah je, kaže, škrta, mi smo bogati. Kad im Allah nešto naređuje, وإذ قال موسى لقومه كذا موسى كاجي سوما نارد إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة الله وما نريدو دا كراو زاكوليمو شتاولي كاجي تتخذنا هزوا إل تو تي سنما زبيا شالو إي أوندا نكاجو مولي ناشي غوسبودارا دا نام تو مالو أوبياسني كاكو كراوا تريبا دا إزليدا إيو كاجو ادعو ربك مولي سوما غوسبودارا تو To je znači ružno obhođenje prema stvoritelju. Pa su njihove spletke lako i razotkriti. Međutim, oni su sanjali da imaju pomagača i našli su ga. I zato mi njih zovemo Rafidije. A oni vole da ih zovemo Šije. Jer je Šija spomenuta u Kur'anu. O farraku dinehum okanu Šija. Kullu hizbim bima ledehim farihun. I svoju su dijelu, vjeru podijelili, to jeste u vjeri su se razišli. I svaka skupina, znači Allah naziva skupinu Šija. Pa oni kažu, mi smo skupina koju Allah voli, mi smo jedini kod Allaha priznati. Kao što Židovi kažu, mi smo Allahu najdraži prijatelji. Pa šta im Allah kaže? Kul ja ejuha alladine hadu, ovi Židovi, in zaamtum annakum eulijau lillahi min dunin nas, ako vi tvrdite da ste vi kod Allaha na posebnom mjestu, فَتَمَنَّوا الْمَوْتَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ, poželite da umrijete ako istinu govorite. I ti, dragi moji brate, ako si ubijeđen da si pravi vjernik i da voliš onaj svijet i da voliš Allaha i da voliš njegova rasula i da ti je islam na prvom mjestu, stavi smrt ispred sebe. Pa vidi jel se repljača pomjera ili ne pomjera. Ako ti je draži onaj svijet, to jest ako si ti, tvoja djela, ako imaš pokriće, da to što govoriš i to što radiš, da ti je onaj svijet draži od ovoga svijeta, znaj da nemaš ovu ružnu osobinu Židova. Poželite, kaže, da umrete ako istinu govorite. A šta Židovi rade? Oni bježe od smrti. Oni bježe od smrti, pa im Allah Dželešanu kaže قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرْنُونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. Reci smrt od koje bježite, znajte gdje, eto je pred vama. Ne možete smrt pobjeći. Pa ova, draga moja braća, stvorenja, Rafidije, koji su počeli da spletkare još u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, iskoristili su određene slučajeve
kada je Ajša radijallahu ta'ala anha ostala u pustini zaspala, pa je jedan ashab doveo na devi, oni su to iskoristili, pa je mjesec dana poslanik alejhi salatu vesselam čekao objavu i došla objava u suri Nur, gdje čisti čas naše majke Ajše, a proklinje one i otkriva one koji su snakarili, lagali. Zato zašto vam ovo govorim, draga moje braćo? Zato što danas nipak licemjerstvo, laž i petljanja caruje. I gdje je onda mjesto iskrenima Allahu i robojima? U zatvoru, u zemlji, u hijđri. Ali doće vakat kada će ponovo ovom zemljom zavladati iskrenost. I zato mi moramo govoriti iskreno. I moramo pozivati to istini. I moramo se zalagati za tu istinu. I istina će pobijediti, jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَكَمْ مِنْ فِيَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِيَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ. A koliko su puta male skupine pobjedile velike skupine Allahovom dozvolom, وَكَانَ حَقًا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Allahove obećanje će pomoći vjernike. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Nemojte tugovati i nemojte se žalostiti. Vi ćete biti uvijek pobjednici samo ako vjernici budemo. Molimo Allaha tebareke ve taala da budemo iskreni u govoru, iskreni u našim djelima i da zaista budemo daleko od nifaka, a da budemo blizu iskreni i oni koji govore istinu. E budu kauli hada astagfirullah li velikum, astagfiruhu innahu huwa al-gafuru rahim, astagfiruhu. الحمد لله رب العالمين العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين دعنا مو يبرشو أبي الله ينبريتلي أبي رفيدي أبي كوي روجنا قبري والله ينقوم بسلانيكو وأصحابما سماتري دا سبوهيم نوي إيرانسكوي se znači spominju dva najveća šeitana. Znali ste koga spominju, draga moja braćo? Spominju najvećeg muslimana posle Rasula sallallahu alejhi ve selleme, Ebu Bekra. Ako mi ne vidite, pokušajte tražiti u Iranu, ima li negdje ime Bekr? Ima li negdje ime Omer? Nema. Ima Bakir. Oni su to preokrenuli. Znate što znači Bakir? Od Bekra puno plače. Nije ova vjera sva u plakanju. Samo plaću i tuku se i proklinju ashabe. A nema Omera. Nema Omera. Ima Amr. I skrenuli su, iako mi priznamo i Bakira i Bekira, i Amra i Omera, ali kod njih to nema. Oni smatraju da su najveći šeitan Ebu Bekir i Omer. Pa kako s takvima srađivati? I kako takve za prijatelje uzmati? I kako takvu državu smatrati islamskom državom? Znate li, draga moja braćo, samo da u Teheranu ima preko milion kopiladi. I to je sada njihov nacionalni problem. Zato što oni imaju zinaluk na dogovor. Imaju brak kojega zovu muta. Uživajući brak. Na dva sata, na tri dana, na dan. I onda je to problem. Taj je brak bio kao što je bio i alkohol. U prvo doba Islama. Pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala dokinuo i zabranio. Kao što je zabranio alkohol. Ali kod njih nije tako. Kod njih u pogledu žena, čovjek može imati devet žena. Oni kažu, Allah je rekao, فَنْكِهُ مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. Ženite se sa po dvije, sa po tri, to je pet. Sa po četiri, to je devet. Oni sve okreću. Kada im kažeš, zašto vaše imame? Ja sam pitao jednom šiju, u pol Meke. Vidio sam ga s jednom skupinom Bošnjaka, kako ih poziva u šizam. Pa sam ga pitao, pričaš jeranskim jezikom? Kaže, naam. Pričam, mogu li te upitati jedno direktno pitanje, ali da mi dadneš odgovor. I tu je, braćo, proradila ova tukija o kojoj vam govorim. Rekao sam mu, šta misliš o Ebu Bekru, radijallahu ta'ala anhu. Dok sam postavio pitanje, braćo moja, pocrnulo moje lice odmah. Kaže, ma kane ne bijem, nije bio poslanik. Pa nisam te, budalo jedna, pitao je li on poslanik.
U arapskom jeziku kada postaviš jasno pitanje, mora doći jasan odgovor. Nema filozofije. I zato je Allah Dželešanu objavio ovaj Kur'an na čistom arapskom jeziku. Pa sam mu rekao, Allahov neprijatelju, došao si na najbolji komad zemlji. Došao si u Meku. Došao si u najboljim danima, u danima Dzulhidžeta. Pokaj se Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako to da smatrate svoje imame da su na većem stepenu od poslanika? Pa kaže to Kur'an kaže. Šta kaže Kur'an? Okrenu se, draga moje braćo, ajet. Allah kaže u Kur'anu, kuntum hajre ummetin uhriđet li nas. Vi ste najbolji narod koji se pojavio ljudima. Oni kažu, kuntum hajre e immetin uhriđet li nas. Vi ste najbolji imani koji ste pred ljude stali. To kad se piše, može se tako čitati, ali ne može zato što arapski jezik precizan. Draga moja braćo, oni na ovome terenu itekako djeluju. Ko to od vas ne gleda sahar? Svi gledate. I ja sam često gledao, jedne sam prilike imao šta i vidjet. Naši teolozi, naši doktori nauka ili magistri koji su plaćeni iz Irana, drže predavanje Ali radijallahu ta'ala anhu. Draga moja braćo, mi Aliju volimo više od njih. Alija je Allahov rob, čovjek kome je Allah obećao džennet. On je Amidžić Resula sallallahu alaihi wa sallam, poslanik mu dao svoju čerku Fatimu koju je posebno volio. Alija je bio vojskovođa, Alija je četvrti pravedni halifa. I mi o Aliji samo imamo lijepo mišljenje i obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala sa ljubavlju prema svima sahabima, a pogotovo prema desetorici kojima je džennet obećan, a pogotovo prema četvorci halifa pravedni. Ali ovi naši teolozi pričaju o Ali radijallahu ta'ala anhu. Emisija preko 30 minuta. I zamislite, pričaju o Ali radijallahu ta'ala anhu, ko da je on ko Adem, ali se nam sam živi na dunjalku. Nigdje ni Have nema. A kamo li Ebu Bekra i Omera? Ili nekoga od ashaba, kako su se stručnjaci uvježbali. Da vazde čitavi pola sahata, a da ne spomenu da kažu, sjedio Alija i Ebu Bekri Omer. Ili sjedio Alija i Ebu Hureyra. Ili sjedio Alija i Hamza radijallahu ta'ala anhu. Jer oni Hamzu smatraju svojim. Zašto? Zato što je iz Alu Bejt. Ali ne spominju nikoga, uvježbali stručnjaci, da govore 30 ili 45 minuta kao da je Alija sam bio na dunjaluku. I svaku noć nešto poslije dnevnika provaze. Dalje oni na ovim prostorima imaju svoje koleđe, imaju svoje centre, imaju svoje časopise, imaju svoje studente, imaju knjige koje izdaju. Jeste li čuli da 60 minuta pravi analizu sa njima? Jeste li čuli da Sipovci upadaju tamo ili vamo? Naprotiv, na otvorenje njihovih centara, kao što i jedan zove se Muqteda Sadr, to je jedan vođa u Iraku koji ubija sunije, koji je obisio Sadama Huseina na dan Bajrama. Mi ne branimo Sadama. Molimo Allaha da mu dadne ono što je zaslužio, ali tvrdimo da je umro kao musliman, jer smo zadnje riječi bile la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pa da od Allaha dobije ono što zaslužuje. A što su ga bar na dan Bajrama? Što su na prvi dan Bajrama? Sve to ima svoju pozadinu. E ti isti su skoro prije 2 godine otvorili svoj centar u pol Sarajeva. I znate li ko je to bio? Tu su bili veliki naši stručnjaci. Od Rejsuleme pa do ostali teologa i doktora Kaida koji su u Rijadu studirali. Pogledajte, draga moja braćo. I to nije za analizu. Oni rade danonoćno. Danas, to jeste ove godine u Srebrenici, dovukli su kombi literature i letaka i dijele. I niko nije došao od policije i rekao, gospodine, možemo ovo lična karta. Da vidimo ko si. Šta ti to nama dijeliš? To je, braćo, sve zbog toga što iza njih stoji židovska ruka, kršćanska ruka, stoji Iran koji ima tu tukiju i koji se zna dobro prodati. Zato vam ovo govorim iz 2 razloga. Prvi razlog, da se čuvate nifaka. Jer, draga moja braćo, znate li ko je sigurno od nifaka? Licemjerstva, samo munafik. Jedino munafik neće priznat da je munafik. A Omer kao halifa,
traga za Huzejfom bin Jemanom i traga za spiskom, jer je poslanik alejhi salatu vesselam otkrio Ebu Huzejfi bin Jemanu i rekao mu određena imena munafika, pa taj halifa Omer el-Faruk, koji je musliman, koji je vojskovođa, koji je halifa, na čijem jeziku je Allah često objavio iste riječi, rekao Omer nešto pa Allah tako objavio. Pita on, ima li mene tamo, da nisam ja munafik. Znači, od nifaka se ne boji jedino munafik. Pa da se čuvamo, draga moja braća, nifaka. A znate li kako počinje nifak? Počinje prvo laganje. Čim počneš da petljaš, da lažiš, znači u tvoje srce ulazi prava bolest. I zato čim otvoriš sura Bakare, nakon Elif Lam Mim, gdje Allah Dželešanu govori o vjernicima, i na onoj drugoj strani, inne ledine kefalu, još dva ajeta o nevjernicima, i onda 13 ajeta o munaficima. Odmah ti Allah Dželešanu, početku Kur'ana, upozoravate da ne bi slučajno u ovo oboljenje upao. Pa kaže uzvišen između ostalog, fi kulubihim maradun, fa zadehumullahu marada, u njihovim srcima je bolest. Kažu učenjaci kufr, nevjerovani, jer oni vas pasada im je iman. Kažu mi smo muslimani, a unutra isto im je vjerovanje kao kod nevjernika. Zato Allah Dželešanu kaže na drugom mjestu, innel munafiqine yuhadi'un Allaha wa huwa khadi'uhum. Hoće munafici da prevare Allaha, Allah njih vara. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. Kada ustaju da klanjaju jedva, lijeno, zato se čuvaj ljenosti. To je jedan od ogranaka nifaka. يُرَاؤُونَ النَّاسَ, samo da bi ljudi vidjeli. Vidjeli ste pred izbore ko dolazi u džamiju. Uglavnom, oni koji hoće da kupe ljude sa 20 metara asfalta i kada onda hoće da kažu kako su oni veliki muslimani, onda džaglo plakata ide sa SDP-ovim potpisom, a tamo Kur'an izvjega neka svjetlost. A odeš pitaš Lipovaču, ko je tvoj ideolog? On kaže Marx i Engels. I vjerovatno smatra da je od majmuna došao na ovaj svijet. Ali treba da Kur'an stavi u prvi plan. Zašto? Da bi Bošnjaci rekli, pa može se biti muslimani u SDP. Može se biti muslimani i vjerovat da ti to je bio musliman. La haule ola kuvata illa billah. Zato, draga moja braćo, moramo se čuvati, ne smijemo padat na to, moramo biti iskreni, nema prikazivanja. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. Obavljaju namaz lijenu, samo da i ljudi vide. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Allaha spominju samo malo. Zato ovo govorim da se mi sačuvamo, da budemo iskreni u govoru i našim djelima, bez obzira kolika ta cijena bila, samo ćemo jednom umrijeti. A voljeli bi tako kad umiremo da umiremo kao ola temutunne illa u ento muslimun. Da umiremo kao pravi vjernici, jel tako? Ne bi volili da umiremo kao munafici. Ne bi volili da umiremo kao Gadafi, jel tako? Ili kao drugi silnici. A tako će završiti oni koji budu petljali, lagali. A s druge strane, draga moja braću, da upozorim. Jer na ovim prostorima sam sada gura selefizam, radikalizam, terorizam, vehabizam, razna imena i nadimci, a neko iza leđa radi. I to radi punom parom. I zato ćete vidjeti, kada dođu njihove karije iz Irana i njihovi hafizi, onda se ne pita na vratima, sujete li vi Ebu Bekra i Omera. A da bi ja ušao u džami ili meni sličan podržao predavanje, morao bi znači doniti naramak dokaza i papira, i opet bi na kraju pisalo, nisi podoban. Zato što si neko i nešto. Zato kažem, draga moja braćo, nije ovo zlo je veliko. I ovo što se radi u Siriji, odite malo na internet, pa pogledajte, ima da vam se koža ježi, ima da ostanete bez teksta, kako kažnjavaju našu braću. Uzmu brata muslimana, pa mu zatrpavaju dio po dio njegovog tijela i kažu, reci nema drugog Boga osim Bešara. Pa to nisu komunisti govorili. Nisu nas komunisti govorili da kajemo da je Tito Bog. Iako smo mi pjevali, druže Tito, mi se kunemo da sa tvoga puta ne skrenemo. I sati su postali nevjernici, koje god to kazao, sati je postao nevjernik. Morao je te obje doći, kupat se i ponovo šehadet zgovarati. Do te mjere, draga moja braćo, da im je najveći apetit silovati muslimanku, a onda je otkidati uši, grudi i sve ostalo. I bacati i ostavljati pred kućama roditelja ti djevojaka.
i gledam neki dan, uhvatili su jednog muslimana i proba da ga živog nožem, a onda kaže ti voliš da budeš šehid, pa što kaže fino zaklat. To su oni koji kažu la ilaha illallah. I nemoj da vas zbunjuje pa da kažete u Siriji ratuju muslimani protiv muslimana. Ovdje nisu ratovi muslimani protiv muslimana. Onaj ko stane na stranu nevjernika ne može biti musliman. Bez obzira što se zove Muharem ili ovaj ili onaj. Ili Mehmed ili Muhammed ili Bilal. Da znate da je ova klika opasna. I da znate da će Deđal iz pravca Irana doći. Znači najveći smutljivac. I zato je poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike stao u Medini i rekao ešerru min ha hunak, kaže zlo dolazi istočno od Medine, misleći na taj dio Horosana i tamo dio Afganistana gdje se upravo šije i Iran. A okrenuo se onda prema zapadnom pravcu i rekao vol hajru min ha hunak, a pravac je ka, a dobro je otuda, to jeste zapadno od Medine dođe Damask, dođe Šam, za koga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme posebne dove činio. Ima preko 50 hadisa koji govore o blagodatima Šama i toga da će taj narod osvjetlati obraz ovome ummetu i da će se tamo jednoga dana sakupiti najbolje vojske svih vremena i tamo će doći Isa alejhi selam i tamo će doći Mehdija i tamo će biti ubijen Deđal i otuda će se uspostaviti red i tamo će biti preklana krvača i slomljen krst i otuda će krenuti hajr i za kršćane, i za židove, i za muslimane. Neće na dunjaluku biti čovjeka osim da kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Pa zato, draga moja braćo, želim i sebe i vas upozoriti na ove opasne licemjere koji se kriju iza nekakve lažne ljubavi prema poslanikovoj lozi, iza lažne ljubavi prema islamu i stalno nešto oplakuju i tako dalje. Evo, odradili su Amerikanci posao u Iraku i onda im predali vlast. A to znači da dokrajće oni ono što nisu mogli Allahu i neprijatelji iz Amerike. Zato molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nas sačuva od nifaka, da nas sačuva od lažna govora, da nas sačuva od bilo kakve zablude, da budemo na putu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da budemo na putu pravi sebenika Islama i partije koja će biti potpomognuta, one partije koju Allah dželešanu spomenuo u Kur'anu, koja se zove Hizbullah, Allahova Hizbullah, ne ona iz Libana, nego ona iz Kur'ana. Molim Allaha tebareke ve taala da pomogne našu braću u Siriji, amin, da pomogne našu braću na bilo kojem mjestu gdje, amin, se bore za ovaj din. Molim Allaha dželešanu da pomogne Bošnjake da se vrate u Islam, amin, na najljepši način, da zavole Islam, da zavole Kur'an, da zavole šerijat, a da im obrzi Allah dželešanu griješenje, neprijateljstvo i novotarije. Amin. Molim Allaha dželešanu da uputi naše komšije, amin, i Srbe i Hrvate da nađu smiraj svojim dušama u Islamu. Amin. Molim Allaha tebareke ve taala da sačuva našu žensku čeljad, amin, i mušku čeljad, i naše žene i naše starce, da živimo u Islamu i da umremo kao muslimani, amin, i proživljeni sa imanom, amin, i uvedeni u džennet. Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan sa nama. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.